أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Danas bi malo progovorili o Allahovom dželešanuhu imenu Mu'min, El Mu'min. Razlik, kada kažemo Mu'min, to može biti bilo koji. Kad kažemo El Mu'min, to je onaj koji je apsolutni, koji je vrhunac tog pojma. Neizmjerno trebamo zahvaliti uzvišenom Allahu dželešanuhu što je ovo ime, ovo svojstvo dao i jednoj kategoriji svojih robova. Počastio ih je svojom osobinom. Međutim, razlika između mene i tebe kao mumina i uzvišenog Allaha Dželešanuhu kao El Mumina je ogromna. Onolika kolika je razlika između Allaha Dželešanuhu i nas, njegovih stvorenja. Kada Allah Dželešanuhu spominje ovo svoje ime jedan put u Kur'anu, pojam mumin, mu'min, kod nas se prevodi kao vjernik. I Allah Dželešanuhu ga spominje na više mjesta u Kur'anu i opisuje, pa pogledajte početak sure Enfal. Alladine idha dhukira Allahu ajlat kulubuhum. Dal nama naša srca zatrepere kad se Allah Dželešanuhu spomeni. Allah kaže Alladine idha dhukira Allahu ajlat kulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladine yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Allah Dželešanu kaže da su ovi gore opisani izistinski, pravi mumini. U nas se pravi jednakost između pojma musliman i mumin. U nas je to isto. Mi kažemo, ko što su i beduini došli poslaniku, ali i salatu wasalam, i rekli mi smo mumini, mi smo vjernici. Reci ne, nego reste mi smo islam primili. Islam je mjerljiv. Pa poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kad čuješ čovjeka da je izgovorio šehadet, posvjedoči da je musliman. I nemamo mi pravo nakon izgovorenog šehadeta čovjeka osuđivati na džehennem. I govoriti mu, ako se ne pridržava ostalih propisa islamski, ti si džehennemlija. On jeste griješnik, zato što zanemaruje naredbe. A kako će se gospodar prema njemu ponijeti? To je Allahovo Dželešanuhu, to je našeg gospodara. Nemamo mi pravo uzimati njegov sud u svoje ruke. To je velika mahana koju mi inače pravimo. I hoćemo da ljude cijenimo sprem našeg stepena do kojeg smo došli u svom životu. Pa ako mi klanjamo redovno sabah, kogod ne klanja sabah, nije vjernik, nije musliman. On nema šta tražiti na onom svijetu. A mi ne klanjamo ni podnije, ni kindije, ni akšama, ni aci. Samo sabah. Zato što nam je to ušlo u naviku. Ili klanjamo sabah i akšam. Ili klanjamo samo džume. I kogod nije takav ko što smo mi, nema on šta tražiti na onom svijetu. Ne, prepusti Allahu Dželešanuhu. Nek on to završava. Allah Dželešanuhu je svih nas gospodar i mi smo svi njegovi robovi. On kao gospodar mora nako uvesti u džennet. Nako. Jer je gospodar. A na koncu nismo mi rasporili ničije srce da vidimo šta je u njemu. Spomeni se Allah Dželešanuhu, njihova srca zatreperi vjernika, mumina. Srca im zatreperi. Kad se uče njegovi ajeti, Allaha Dželešanuhu ajeti, kuranski, ili kad se čitaju ajeti kosmički, pa kad se kaže, ne znam, oko je toliko i toliko, bubrezi prerade toliko i toliko krvi, jetra pročisti toliko i toliko,
crijeva su dugačka toliko i toliko, ne znam ja, srce udari toliko i toliko puta u toku života, trepnemo toliko i toliko puta očima. To su Allahovi Đelešanovi ajeti. Allahov je ajet kad se ujutro probudimo svjesni, znamo gdje smo, kad imamo pamet. Kad njihovo se vjerovanje osnaži, dodatno pojača, dobije injekciju. I kare na svoga gospodara se oslanjaju. U svakoj situaciji. Šta god da se dešava, on se oslanja na gospodara. Jer je svjestan da ne može ništa sam. Pa onda kaže, vodi računa o namazu. I od onog što smo im mi dali, oni udjeljuju. To je jedna, hajde da kažemo, jedan buket osobina mumina. Pa onda imamo u suri Teube. Šta su to mumini? Baldom me ulijao, baldom. Jedni drugim prisni prijatelj. Pa ima dolje, još dalje. Je murune bil ma'ruf. Preporučuju pozitivne stvari. Odvraćaju od negativnih. I sami izbjegavaju. Preporučuju, pozivaju i sami rade. Odvraćaju, zabranjuju i sami izbjegavaju. Onda imamo početak sure Muminun, Allah Dželešanuhu nabroju određene osobine. Još jedan buket tih vjerničkih osobina, tih osobina Mumina. Pa šta je onda Allah Dželešanuhu? Još nećemo kazati šta znači to po pitanju Allaha Dželešanuhu. Zadržat ćemo se, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, el muslimu, musliman, men selim el muslimune min lisanihi wa jedihi. Onaj ko je poštedio, osigurao ostale muslimane od svog jezika i svoje ruke. Šta ti meni govorit? I tebe sam čuo da i ti svašta pričaš o muslimanima. Ja! Ja! Jer se živi u takvoj sredini gdje ako počneš pričat nešto drugo, ne želite niko da sluša. A kaže, mumin je, poslanik alejhi salatu vesselam, onaj ko je osigurao svog komšiju od svojih hrđavih postupaka. Osigurao je svog komšiju. Na osnovu ove poslaničke, alejhi salatu vesselam, definiciji, postavimo svaku sebi pitanje. Jesmo li mumini i jesmo li muslimani? Najprije od sebe krenuti. Najprije od sebe krenuti. A pogotovo ako hoćemo neku od osobina koje Allah Dželešanuhu voli, hajmo ih potražiti u Kur'anu, kako su one opisane. Hajmo ih potražiti u hadisu poslanika alejhi salatu vesselam kao najboljeg tumača Kur'ana i kaza, aha, ja imam toliko posto od ove osobine. Nisam 100%, ali imam volku posto. Možemo to sebi uraditi, sjest i hoću, barem sad je to lahko i dostupno. Ukucaj na Google. Interesantno je da nam Google odgovara na mnoga pitanja. Što? Ne idemo hođi. Hođa nas ne interesuje. Oslanjamo se na svoju pamet. Kare, sve mi je dostupno. Taman. Ako misliš da moreš bez nekog stručnog, koje na kraju njega je neko ocijenio da on nešta zna. Ocijenio ga je neko. Dao mu diplom, dao mu povjerenje, dao mu rješenje, postavio ga na taj položaj.
jes poslanik, alaihi salatu wasalam, rekao, ila usjida al emru ila gajri ehri, fantadri sah. Kad se prepusti vojstvo nekom ko toga nije dostoja, očekuju smak svijeta. Jes, to je poslanik, alaihi salatu wasalam, rekao. I to je neporeciva istina. Ima na svakoj funkciji, ima očeva koji nisu očevi ni pod razum. Znači, on je preuzeo na sebe emanet, teret, očinstva, a nije babe vidjelo. On ne zna biti babo. Ima matera takvi, ima djece takvi, ima domaćina, ima doktora, sudija, hođa, muftija, hafiza, hadžija, poslovođa, gdje god zavirite, naćete ljude koji su, eto, političare i ne spominje, jer je među njima toliko rijetko naći insana koji je za svoj položaj. Da je to čudo jedno. Ali hele, najlakše je kritikovati nekog drugog. Treba sebi vraćati uvijek. Staneš pred ogledalo i kažeš, jesi li ti taj? Ima li u tebi ovoga? Ili ima li u tebi onoga? Helen. Kaže, Hazret ibn Abbas, značenje Allahovog dželešanovog imena El Mu'min jeste onaj koji je osigurao svoja stvorenja od nepravdi. Inna Allahe la yazlimu miskale zarre. Zaista Allah dželešanuhu neće nanijeti nepravde nikoliko je najmanja zamisliva čestica. Najmanja zamisliva čestica, zerre. Neće ni toliko nanijeti nepravde. A kamoli viši. Allah dželešanuhu apsolutno pravedan. Nikom neće nanijeti nepravde. Niko neće moći pred Allah dželešanuhu kajati, hej, ti si meni ovo uzeo, a sad me opet kažnjavaš. Nema ti ljubav ništa. Ono što je Allah dželešanuhu uzeo na jednoj strani, namirit će na drugoj. Nama je on poslao uputstvo. Poslao nam poslanike. Alejhimu salatu veselam. Da nam oni kazuju. Pa je onda zadužio određene kategorije svojih robova da vode njemu. Dao nam pamet da razmišljamo o ajetima koji nas okružuju. Dao nam pouku, poduku nam dao. Sad hoćemo uzeti pouku, to je do nas. U prijašnjim narodima koje je uništavao i kazao nam kako su se oni ponašali i kako su postupali. Nemojte tako, neće vam biti dobro. Druga je, kaže, onaj koji je potvrdio svoje poslanike muđizama, da je to značenje imena mu'min. Onaj koji je poslao poslanika i onda narod kaže, hej, ne mereš ti biti poslanik. Ako nam uradiš ovo, mi ćemo tebe poslušati. I sad imate situaciju kad naši ljudi kažu, hej, što Allah dželešanu ne dadne neko čudo pa da ja onda znam da on ima. Pa insan, čudo je svako jutro kad se probudiš. To je čudo. Čudo je kad udahneš zrak, udahnuo si, prošlo kroz nos, nos u nosu imaju nake dlačice i one zaustavljaju ono što bi moglo naškoditi čovjeku. One zaustavljaju. Pa onda to prođe tam, to znaju ovi nosolozi. Otorinora laringolorzi. Oni znaju ovo. Disajni put. Nekad je otorinolaringolog bio jedan čovjek. Zastuo tri insana. Prisustvovao sam kad jedan moj prijatelj doktorira na disajnim putem. Samo na ovoj rori od nosa do pluća.
to sad moraš specijalizirati zasebno. Hele, kroz tu roru prođe taj zrak, dođe dol u pluća. I u plućima imaju nekakvi balončić, nešta ima, nekakvi filter. I oni to uzmu u se. I sve što je štetno, odvoje. A ono što je dobro, proture u krv. Zar to nije čudo? Kaže, insan zna više o kosmosu nego što zna o samom sebi. Zato što nećemo da gledamo Allahove Đelešanuhu ajete, onda mi tražimo nekakva čudesa. Mi smo čudova. Oko je čudo. Volšno malehno, more da strpa zgradu od ne znam nija koliko spratova, more da stane u njega. Nisu. Potvrdio svoje poslanike mođizama, ali opet je Allah Đelešanu davo mođize, ne zato što su trebale one njegovim poslanicima, ne zato što je to potrebno da bi se on pokazao i dokazao, nego da bi mi sami imali protiv sebe argument kad dođemo na kijametski dan i reknemo, hej, Arabi, ti nama nisi. Jesam, ja sam vama davo, vi niste šćer. Kaže, vjernicima ono što im je obeću, Allah Đelešanuhu potvrđi. Budi moj iskreni rob i ovo te čeka. I ja ću to potvrditi. Ja sam onaj koji to osigura. Kao i onima koji ga niječu ono što je zaprijetio. I neće stignuti. Neće moći izmaknuti. Svi oni koji su uzeli sebe ispred Allaha Đelešanuhu čine širk. Mi mislimo samo je širk ako imam, ne znam, obožavam kravu, nekakve kipove, nešta ja uzeo pa obožavam. Obožavam ja samog sebe. Kad svoj sud stavim ispred Allahovog Đelešanuhu i ispred suda poslanika, ali i salatu veselam. Da li razmišljamo o toj vrsti širka? Kad kažemo, vako je, a Allah Đelešanuhu rekao odluči. Jesmo li onda, hej, znači, ti, Jarabi, nemaš pojma. Ja znam bolje od tebe. To je širk, ljudi. To Allah Đelešanuhu neće oprostiti. Mi moramo o tome voditi računa. Moramo o tome voditi računa. Naše one stare poslovice, ispeci pa reci, kad tri put mjeri jednom sjeci, i to je druga poslovica, jako mudre, ali ih se mi ne pridržavamo. Hitabi jedan, on kaže, dijeli se na dvije kategorije, taj emn, tu. Svojstvo. Kaže, onaj ko potvrđuje svojim robovima obećanje i prijetnje. Znači, to je jedna vrsta. Druga je, kaže, ko svojim robovima potvrđuje ono što oni o njemu misli. Pazite, hadisi Kudsija. Ene in zan abdi bi, fel je zun bi maša. Bilježi Ahmed u svom musnedu i vjerodostojan hadis. Ja sam spram, ili onaka, ili kakav stav moj rob ima o meni. Pa nek moj rob o meni ima kakav hoće stav. Nek misli o meni šta hoće. Nema Boga. Taman. Za tebe nema. Za tebe nema. Kad ti bude trebao, opet ga neće biti. Za tebe. Koji misliš da ga nema. Za tebe. Ima, ali je žestok. Takav će biti. Wow. Uj, nar. Očera sve u džehennem. Mjeri sve u dlaku. Ima, on neizmjerno voli. Aha.
Neće on kazniti one koji voli. Aha. On voli da oprašta, manja. Voli on one što se kaju. Voli one što se njemu obraćaju. Voli griješnike, pokajnike. Man, evo mene. Evo me ja. Ja sam taj. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, svi benu Adem, kogod je od Adem alejhi salatu vesselam, kogod je, znači svi ljudi, su hata'in. Hata'un. Svi su mnogo griješnici. Nije rekao malo griješnici. Nije poslanik alejhi salatu vesselam upotrijebio taj izraz. Hata je dodatno isticanje svojstva. Onaj koji čini grešaka, oho! Wa khairul khata'in at-tawwab. A najbolji griješnici, mnogo griješnici su oni mnogo kajnici. Oni koji se mnogo kaju, oni su najbolji. To poslanik alejhi salatu vesselam kaže. Za sebe govori da najbolje poznaje Allaha dželešanuhu. A dnevno istigfar činio 100 puta. Nema grijeha nikako, očišćen skroz. Što li? Poslanik alejhi salatu vesselam nije bio nepismen. Nije čitao i nije pisao, ali to ne znači da je nepismen. Da nije znao šta govori. Da nije znao značenje riječi. Nije on to uradio zbog svojih grijeha. Nego Allah dželešanu ka inna Allah yuhibbu tawabi. Zaista Allah dželešanu voli one koji se mnogo kaju. Ja, rabi, ja se tebi kajem. Ne znam ja imam li grijeha koje si ti zapisao, koji su meleki zapisali ili nema. Ma ne interesuje me. Ja rabi, ja znam da ti voliš one koji se puno kaju. Ja se tebi zato kajem. Zato što ti voliš to. Wastagfiru rabbakum innehu kana gafara. Tražite oprosta od vašeg gospodara, doista on neizmjerno puno prašta. Allahu akbar. Traži oprosta. Ne fali ti za iskat od Allaha dželešanuhu da oprosti. Ne fali. I imat lijep stav o njemu. Suhara. Gospodar koji je sve stvorio. Ja mu ne trebam nikad. Nikad mu ne trebam. Ali on mene stvorio. Ja hoću da ti budiš. Hoću. I evo daću ti ugodan, prijatan život. Neću te optereti zaduženjima. Ukazat ću ti se. Kazat ću ti se svojim svojstvima. Ko sam, šta sam. Da me vjeruj. Da od mene išće oprosta. Ja volim one koji išću oprosta. Ja volim one koji imaju lijepo mišljenje o meni. Ja njih volim. Pa spominjao sam situaciju kad ona dvojica budu na ivici džehennema pa kaže skačte. I ona jedan skoči, a onaj drugi se okrene i kaže, jarab, ja se ovo tebe nisam nadu. Ili imate drugu situaciju kad onaj čujo koji nije radio nikakvog dobra u životu hoće umrijeti i govori sinovima, kad umrem moje tijelo spalte. Pa bacite u vjetar, nek vjetar odnese 1/3. 1/3 bacite u more. 1/3 bacite u planinu. I oni urade tako, Allah dželešanu ga proživi pred sobom. Naredi vjetru da pokupi što je rasuo, zemlja da sabere što je u njoj, more da sabere što je u njoj. Sklopi čovjek. Ko puzle. Allah dželešanu ništa nije teško. Što si to uradio? Ja rabi, ja tebi nikad nisam pokazao odanost.
I mislio sam, ako me ovako raspu, neš me moći sabrati. Mene je bilo stid da pred tebe dođem bez jednog dobrog djela. I kao Allah Dželešanuhu, zbog tog njegovog stida mu oprosti. Treba imati lijep stav o Allahu Dželešanuhu. On voli da oprosti. Bez obzira koliko mi mislili da je čovjek pogan. Svi smo mi Allahovi robovi. I svi mi griješimo. Možda neko više, neko manje. Zamisli čovjeka koji obavlja namaz, posti, išao na čabu, daje zekat, daje sadaku. Sve rekao bi, aman ja rabi, evo ga melaiće. Ali on kaže jedan džematlijava, klanja. Morel oženi se amidžišna ili tečišna. Po šerijatu more. Jes poslanik, ali i salatu wasalam, rekao što dalje od rodbine. Kaže, da mi bi znat koja to budala rekla. Subhaneke Allahumme estagfiruke ve etubu ilik. Insanu, znaš li ti da si sad u svom tom budalastom inatu izletio izvjere ko čet? To što tebi ne iđe u glavu, određeni propis, nemoj osuđivati, nego u sebi traži razlog. Ja sam slab. Nije slab propis. Slab sam ja, koji ga ne znam skontakt. Pitaću, učiću, nastojaću da prihvatim to kako jest. Semijanava je tajna, bez pametovanja. Slušam i pokoravam se. I ova sigurnost, emn, dolazi nasuprot strahu. Mi se bojimo od onoga što bi nas moglo trefiti u životu. Mi strahujemo od bolesti. Ali sjaranimo se, poslali smo dijete na fakultet, završilo medicinski fakultet, ovako onako, i ovdje nije nas toliko strah više bolesti, jer imamo dijete doktora, ono će nas liječiti. Imamo prijatelja, imamo komšiju, imamo rođaka, imamo zeta. Neki su doktori, oni će nas liječiti, pa nas nije toliko strah. Jer su nam oni eto štela nekakva. Mi smo naučili da živimo na štelu. Niko ne pokušava da nađe štelu kod Allaha Dželešanuhu. Da radi ono što on voli. Mi tražimo vam po dunjaluku. Pa nas strah, ne znam, nekakvih prekršaja. Ali onda imamo nekog pravnika, sredci on to. I onda nas bude manje strah. Tražimo sigurnost od Allahove Dželešanuhu srdžbe i od njegove kazne, bježeći njemu. Bježeći od njega njemu. Bježeći od njegove kazne, njegovoj milosti. Od njegove srdžbe, njegovoj ljubavi. Hajmo tako Allahu Dželešanu. Pa ćemo biti sigurni. Kaže, naše učešće u ovom imenu već smo objasnili. Da naš komšija bude siguran od naših hrđavih postupaka. Ali kaže jedan od naših učenjaka, najpreči rob da ga se nazove mumin je onaj ko bude uzrokom da se neko spasi Allahove Dželešanuhu kazni svojim ponašanjem i ukazivanjem na Allahov put. Poslanik alejhi salatu vesselam rekao svojim ashabima, vi ste, kaže, ko noćne bube. Kad se upali vatra, svi letite, a ja, kaže, ovako stao, ne dam vam u vatru. Ali vi me prolazite ispod rukava i ovako jednako. Odoste u vatru. Poslanik, alejhi salatu vesselam, stao i brani nam da idemo u džehennem, a mi njemu ispod ruku prolazi. Imaš hođu koji ti govori kako treba živjeti.
kako se može lakše do Allaha Dželešanuhu doći. Imaš brata, imaš oca, imaš komšin, koji ti govori kako steći Allahovu Dželešanuhu zadovoljstvo, kako se odbraniti od džehennema, kako se odbraniti od njegove kazne. Ne, ti ne želiš to da čuješ jer misliš da znaš bolje od njega. Čovjek ti kazuje kako trebaš promijeniti svoj stav prema Allahu Dželešanu. Ha, ne vere to tako, jer ima tam neko, ili ti sam, ne vere to tako. Gdje će onaj u džene do jučer se valio po kanalu? Nema veze što se valio, on je Allahu Dželešanu u rob koji se pokaju Allahu i Allah mu izbrisuo sve. Šta se ti imaš u to petljati? Ti vidi gdje je tvoje mjesto. A pusti onog tamo. Kaže, radi što hođa govori, nemoj radi što hođa radi. Neko je dobro odvalio. Dobro odvalio. Ima li među hođama griješnika? Ima. Ima. Nisu hođe sveci. Samo je Muhammed Ali Salatu Veselam bio bezgriješan. Od objave Kur'ana do danas. Samo je poslanik alejhi salatu vesselam bio bezgriješan. Imamo i mi situacija. Odemo na hađ i primi nam Allah Dželešanuhu naš hađ, vraćamo se kući okupani od grijeha ko na dan kad nas je mati rodila. Osim onih koji imamo prema ljudima. Namaz do namaza briše grijehe koji su počinjeni između njega, između njih. Džuma do džume, Ramazan do Ramazana, hađ. Jest, sve je to. I mi možemo biti okupani od grijeha prema Allahu Dželešanuhu svaku noć posle jaci. Legneš spavat okupan od grijeha. I to je super. Ali imamo svoje grijehe spram drugih ljudi. Kaj na kijametskom danu Allah Dželešanuhu će nam kazat. Što se tiče vaših grijeha prema meni, ja i oprostio. Izmirite se međusobno i uste u džennet. Što nećemo moći ući? Zato što ti, meni, ja, tebi neću moći kajat halalus. Ne merem. Kad uđemo u džennet, onda će Allah Dželešanu izbaciti našu zavidluk, mržnju, oholost. Sa ohološću se ne mere ući u džennet svakako. Ali sve negativne osobine Allah Dželešanu će iščupati iz srca i onda u džennetu nema ni ljubomore, ni zavisti, ni budalaština. Ovi prizemni, ljudski. Ali nećemo moći ući u džennet dok se sami ne izmirimo međusobno. Možeš li ti kazati halalosom svima onim koji su izgovorili iskren šehadat prema Allahu Dželešanuhu, bez obzira kako se ponašali prema meni? Može li čovjek to prenijeti? Može li to čovjek izgovoriti? I kada ja halalim svim ljudima koji priznaju Allaha Dželešanu za svog gospodara i poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam, za njegovog roba i poslanika. Svima halalus. Kada Allah Dželešanu garantuje alevine amelu, oni koji vjeruju, وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِذُلْمُ i nisu svoje vjerovanje zaprljali, pomiješali sa zulman. Zulm, Allah Dželešanuhu kaže إِنَّ شِرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ u suri Lukman. Zaista je širk najveći zulm, najveća nepravda. Nisu zamrljali svoje vjerovanje sa širkom i ostalim vrstama nepravde. Ulaike lahumul em. Njima pripada sigurnost. Apsolutna. Od svega. Nema tim ljudima ni straha ni brige. Kad svi ostali se budu i strahovali i brinuli. Ne su. Navodi se, kaže, da onaj ko uči ovo ime 66 puta, ne, 66 puta, bit će siguran od džinskog i ljudskog zla. Jamu, minu, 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 66 puta.
Ko uči 120 puta, bit će siguran od vesvesa, od nekakvih budalastih misli, planova, nečega. Ko ima različiti psihički tegoba, nesigurnost, sumnja, slično, strahovanje od nečega, ne znam ja, pesimista. Kaže, nek na staklenu posudu napiše ovo ime 146 puta. Mu'min, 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 el mu'minu, el mu'minu, el mu'minu, el mu'minu, napiši na staklenu posudu. I neka pije 21 jutro posle klanjanog saba. Ja sam imao jednu situaciju, interesantnu. Došao sam u jednu kuću, trebuje da se uči nekakav tevhid. I domaćica kuće dovede svoju kćerku, ima svojih možda 18-19 godina. I ovako joj držću ruke, ne do Allah niko. Kaže, vodila ovdje u bolnicu, tamo u bolnicu, ovo ono. Ima li kakvog lijeka za nju? Ima. Denek posle klanjanog sabaha uradi to posle podne, to posle kindije, to posle akšama, to posle jacije, to obraćajući se Allahu Dželešanuhu. I Allah će dati lijeka. Uj, baš treba klanjati. Subhanom. Neki ljudi doživljavaju hođu ili nekog ko uči ruke. Doživljavaju doktora. Koda on liječi. He, hođa išće od Allaha isto ko što i ti možeš zaiskati. Allah Đelešanuhu dao Kur'an dragi kao lijek šifa lima fi sudur. Dao lijek za ono što je u prsima. Hoćeš prihvatiti Allah Đelešanu za gospodara, Kur'an kao lijek, bit će ti tako. Misliš da neka travka, neka tableta, neki čovjek liječi. Nije od te ljubavi insano, ništa, samo ćeš se još gori razboliti. Allah Đelešanu liječi, njemu se okreći. Ja molim uzvišenog Allah Đelešanu da u našim prsima rasplamsa iman, vjerovanje. Da nas učini od onih koji nakon svojih grešaka, grijeha i gluposti njemu se vraćaju i od njega oprosta traži. Da nas Allah Dželešanuhu okupa oprostom, milošću i pokrije nas svojom ljubavlju. I da nas Allah Dželešanu na koncu usmrti sa vjerovanjem da nema drugog Boga osim Allah Dželešanu, da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i poslanik. Da u mezaru nas poštedi svake patnje i da nas proživi, a da nas poslanik alejhi salatu vesselam dočeka pod svojim bajrakom mubarek. Livaul hamd će biti u njegovoj ruci. Zastava, bajrak, zahvalnosti, da nas dočeka kao, hodite vam, vi ste moji. Hodite vam, vi ste moji. I da izgovaramo, la ilaha illallah, Muhammedu Resulullah, da nas Allah Đelešanuhu sačuva strahota kijametskog dana. Amin. Kulu kao lihada, ostavu, la vivaku.